mi krećemo odmah od starta, znači pripremamo se već početkom februara, prvi vikend februara, znači je prvenstvo Europe za kadete, juniore i mlađe seniore, a krajem marta je seniorsko prvenstvo Europe, tako da mi je to odmah. Mi smo od 2. do 7. januara održali kamp gdje su radili sa njima najbolji stručnjaci poput, kao što sam već napomenuo, Slobodana Pitevića i ovoga Vukelje, Dušana u katama, u borbama Kunevski i Mladežička. 84 takmičara su prisustvovala kampu i to oni najbolji koje smo mi pozvali samo na te kamp pripreme. Odlični su bili uslovi, sala na raspolaganju, znači puna, znači 24 sata na raspolaganju sa tatamijem, sa svim tim. Izvanredno se radilo, deca su zaista se maksimalno trudila, ono što je najvažnije, nije bilo povreda, bili su zdravi i to je ono što nikakvi ekscesa, zaista jedna prijatna atmosfera.